Predstavnici Restis grupe pozvali su nadležnog tužioca da u što kraćem roku prouči optužbe mreže za afirmaciju nevladinog sektora, za koje smatraju da su dio, kako navode, političke igre i ogromna laž. Suvlasnik kompanije Adriatic Properties Petros Tatis je zaprijetio da bi vlasnika Restis grupe, grčki milijarder Viktor Restis, mogao veoma lako da zaboravi na Crnu Goru, zatvori projekte i iskoristi najbolje advokate iz cijelog svijeta da bi dobio odštetu. Suvlasnik kompanije Adriatic Properties, koji je u vlasništvu grčke Restis grupe, stao je u odbranu grčkog milijardera Viktora Restisa nakon optužbi Mansa. Mans optužuje Restis grupu za pribavljanje višemilijonske koristi na štetu građana Budve, kao i nelegalnu gradnju. Statis na to odgovara da su optužbe ogromna laž i dio političke kampanje. Molimo nadležnog tužioca da u što kraćem roku prouči ove optužbe, a na raspolaganju smo da mu damo sve podatke. Investitori smo u 10 država širom svijeta i ovo je prvi put da nas neko optuži za ovako nešto. Prema njegovim riječima, Restis, koji je milijarder, može veoma lako da zaboravi na Crnu Goru, zatvori projekte i iskoristi najbolje advokate iz cijelog svijeta da bi dobio odštetu. Čak i ako ne dobije odštetu, neće mu se ništa promijeniti u životu, a pričat će cijelom svijetu o lošim iskustvima iz Crne Gore. Iz Mansa pa kažu da njihove optužbe Restis grupa na današnjem presu zapravo nije demantovala, već da se samo potvrdilo da Restis duguje određenu svotu novca za zakup zemljišta i da je nelegalno gradila. Ono što je zaista simptomatično jeste prijetnja samog Restisa da će on otići iz Crne Gore i da će to koštati Crnu Goru 50 miliona. Kada se to stavi u paralel sa njegovom izjavom da su uložili 100 miliona, a da bi se za 50 miliona zadovoljili da izađu iz Crne Gore, mi dodatno stvara sumnju da se zaista radi o velikim ciframa koliko oni predstavljaju. Sati sa druge strane tvrdi da je i dug prema Budvanskoj rivijeri za kojih je Mans optužio laž, jer kako je rekao, zapravo Budvanska rivijera duguje njima. Sati se objašnjava da je šteta koju su imali jer su morali da zatvore Ostrvo ove godine zbog problema sa izgradnjom crkve iznosi preko 7 miliona eura samo za ovu godinu. Ipak, ako država i Budvanska rivijera odluče da dug za zakupninu ostaje, morat ćemo da se obratimo arbitražnom sudu u Londonu. Premijer kaže da se teško odnos Restis grupe i Budvanske rivijere može objasniti terminima duguje, potražuje. U tom smislu zaista mi se čini da investitor ima pravo da izražava svoje nezadovoljstvo. Ali istovremeno kompleksnost ukupne situacije navodi da treba pažljivo voditi računa o svakom daljem potezu. Atlas televiziji je iz Ministarstva turizma rečeno da bez obzira na probleme ne razmišljaju o raskidanju ugovora sa kompanijom Viktora Restisa. Hotele Sveti Stefan, Miločar i Kraljičina plaža zakupio je 2007. godine singapurski Aman na 30 godina uz godišnju cijenu zakupa od 2,1 miliona eura. Nakon bankrota Amanovih partnera, u posao se ovog ljeta uključila grčka Restis grupa, koja u Crnoj Gori posjeduje banku, vlasnik je rudnika uglja u Beranama i nekretnina u Podgorici, Kolašinu i Reževi.